Ulica će biti rekonstruisana u dužini od kilometari i dvijestotine metara, a vrijednost investicije je milion eura. Radovina sa obraćajnici podrazumijevaće i zamjenu vodovodne infrastrukture, kazao je gradonačelnik Prijestonice Aleksandar Bogdanović tokom obilaska pomenutih radova. Odmah nakon ovog posla, odnosno tokom trajanja ove investicije, krećemo i sa rekonstrukcijom magistralnog puta od novog ulaza u grad, koji smo nedavno završili prije godinu i pol dana, do do oboda gdje radimo još jedan kružni tok i od kružnog toka novog opet do Bajičke crkve. Dakle, vrijednost te investicije je 3 miliona eura, tako da evo zaista nakon unapređenja saobraćajne infrastrukture u Prijestonici možemo reći da Cetinje postaje jedan hub, obzirom da je ovo najfrekventnija saobraćajnica u Crnoj gori. Radove finansira Prijestonica u saradnji sa Direkcijom za saobraćaj.